Istina i pravda nisu neprijatelji mira i stabilnosti. Naprotiv, smatram da oni odražavaju mir i stabilnost, a pojedini navodni argumenti da će donošenje rezolucije o Srebrenici imati negativne posljedice po stabilnost u Bosni i Hercegovini i produbiti podjele u BH društvu, duboko su cinični i trebaju biti kategorično odbačeni od Vijeća sigurnosti. Navodi se to u pismu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, koje je danas uputio predsjedniku Vijeća sigurnosti. Izetbegović je u pismu izrazio punu podršku nacrtu rezolucije Vijeća sigurnosti koju je predložilo Ujedinjeno kraljevstvo u cilju obilježavanja 20. godišnjice genocida u Srebrenici. Predložena rezolucija obilježava godišnjicu s poštovanjem i na diskretan način odaje počast žrtvama, pokazujući solidarnost s preživjelima, podsjećajući svijet na strašne posljedice odsustva reakcije pred sam genocid. Smatram više nego prikladnim i istorijski značajnim da Vijeće sigurnosti održi komemoraciju povodom genocida u Srebrenici, te oda počast žrtvama usvajanjem ove rezolucije. Izetbegović podsjeća da u izvještaju o padu Srebrenice koji je podnesen 2000. godine, generalni sekretar Ujedinjenih nacija Kofi Annan navodi da greškom, pogrešnom procjenom i nemogućnošću da se prepozna obim zla s kojim su suočene, Ujedinjene nacije nisu učinile svoj dio posla kako bi pomogle da se spasi narod Srebrenice. Oni koji žele bolje odnose u BiH i sa BiH moraju prihvatiti prošlost, suočiti se s istinom, prestati da vrijeđaju žrtve i one koji su preživjeli genocid, kao i negiranje sudski potvrđenih historijskih činjenica. To su stvari o kojima se ne može diskutovati, jer istina o genocidu ne može biti predmet pregovora. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine podsjeća da mnogi u BiH i drugdje u regiji, uključujući i visoke državne zvaničnike, i dalje javno poriču genocid u Srebrenici, odbijajući da ga nazovu pravim imenom, sistemski zamračujući istinu o tome šta se dogodilo u Srebrenici, unatoč presudi Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju da je u Srebrenici počinjen genocid i presudi Međunarodnog suda pravde od 27. marta 2007. godine da djela počinjena u Srebrenici imaju sve odlike genocida. Ujedinjeni narodi i Vijeće sigurnosti trebaju biti ujedinjeni u osudi genocida u Srebrenici, afirmirajući našu kolektivnu odlučnost da spriječimo njegovo ponavljanje u svjetlu lekcija naučenih iz Srebrenice. Ne možemo vratiti mrtve, niti možemo izbrisati bol iz srca njihovih najmilijih. Ono što možemo učiniti je da pružimo dostojanstvo i pravdu onima koji su u Srebrenici preživjeli genocid, koji su izdržali užasne bolove i patnje zadnjih 20 godina. Izetbegović na kraju ističe da želi snažno potaknuti članove Vijeća sigurnosti da glasaju u korist nacrta rezolucije koji je predložilo Ujedinjeno kraljevstvo.